Glass up. Allah, I mean. Yeah. Just a liar, me. Oh, bemu mater. Oh, ne mene klizava daj ruke. Bemu mater. Oh, a šta je ovo, slipavo? Slipavo. Evo mene. Selam, ale, kako ide, šta se ovo, partija Belgrade, oj. Oj. Bemu mater! Ođe se pogura! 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 Kako je? Aleikum selam! Dobre, dobre! I tebe čekam! Idemo! Lice je sveže! Jebe mi se sveže! I sve se poliječe nešto! Aaaa! Dojte zove me Šefket! Institucija za više ne spavam i Šefket institucija! Institucija! Šefket institucija! Moram vrate zatvoriti zbog Šefketa, brate.